Dragi slušatelji, dobar vam dan. U Franjevačkom muzeju i galeriji u Širokome Brijegu večeras u 19 sati i 30 minuta bit će upriličeno otvorenje izložbe fotografija iz Božje knjige autora Bogomira Duzbabe. A s više detalja o izložbi upoznaće nas naša današnja gošća Kristina Ćavar, magistrica sakralne umjetnosti i akademska slikarica. Gospođo Ćavar, lijep vam pozdrav i dobro nam došli. Na srdačan pozdrav svim slušateljima. Evo ukratko nas upoznajte malo s autorom izložbe Bogomirom Duzbabom. Bogomir Duzbaba je rođen u Voloskom 1957. godine. Profesor je vjeronauka i sanitarni inženjer. Trenutno se nalazi u mirovini, a inače prije je bio zaposlen u zboru opere HNK Ivan Plementi Zajc u Rijeci. Živi u Rijeci, dobio je nekoliko prestižnih nagrada za svoj fotografski rad, duži niz godina se bavi fotografijom i večeras nam dolazi sa izložbom koju je stavio u sakralni kontekst iz Božje knjige. Što nam možete reći o samoj tematici ove izložbe? Dakle, on otkriva kroz ljepotu prirode svrhu svog postojanja, jer promatrajući pejzaže u nedogled i gledajući sebe poput goruščinog zrna u jednoj skromnosti i jednostavnosti, Bogomir Duzbaba stvara pohvalu Bogu za zemlju i svemirska prostranstva, jer kroz njegove fotografije spoznajemo da čovjek nije sam sebi svrha, već on biva stavljen u službu bližnjemu. Kroz umjetničke prozore, što su u stvari izložene fotografije, gledamo igru oblika i tonova i pronalazimo novu ljepotu već viđenoga u prirodi. U suštini radi se o 17 fotografija koje su, dakle, prikazuju prirodu, odraz sjene i svjetla i konkretno krošnje i teksturu kore drva, ali stavljena je u kontekst te sakralne priče, jer ipak sva priroda je odraz prisutnosti Boga. Tako da je jedna zanimljiva priča kroz oko fotografa u jednom zanimljivom kontekstu kojeg ćemo mi večeras pomno iščitavati. A kažite nam još do kada ova izložba u Širokom Brijegu ostaje otvorena? Ostaje otvoren od 4. studenog, dakle nekih malo više od 10 dana i može se pogledati svakim radnim danom od 8 do 16 sati, a vikendom se mora prethodno najaviti za posjet izložbi. Evo, gospođo Ćavar, hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme za ovaj razgovor. Hvala i vama i svatko ko je slobodan, neka dođe večeras pa ćemo se družiti i vidjeti zanimljive fotografije i nadopunjavati svoje umjetničke porive i potrebu za umjetnošću. Tako je, hvala još jednom, pozdrav. Hvala lijepa, pozdrav. U našoj današnjoj emisiji Kulturni vodič ugostili smo gospođu Kristinu Ćavar, magistricu sakralne umjetnosti i akademsku slikaricu, a upoznala nas je malo detaljnije s izložbom fotografija iz Božje knjige autora Bogomira Duzbabe, koja će biti otvorena večeras u 19 sati i 30 minuta u Franjevačkom muzeju i galeriji u Širokom Brijegu. U nastavku i dalje ostanite uz emisiju Kulturni vodič.